Znači imamo težak raspored do kraja, šest kola, četiri gostovanja, prvo gostovanje ovo u Vitoriji. Rekli smo prije početka takmičenja da je grupa jaka, da imamo četiri tima sa velikim ambicijama, sa velikim ulaganjima, naravno posebno u odnosu na nas, da mi imamo najmlađi tim u Euroligi, da ta mladost nosi određene momente koje su se i pokazali u dosadašnjem dilu takmičenja. Ekipa mlada, sigurno da je želja ogromna kod nas da u svakom meču izgledamo jako dobro i da pokušamo u Vitoriji da tom dobrom igrom iznenadimo ekipu Kuće Laborala, mladost koja naravno i može da oscilira i može da donosi nešto što u nekom trenutku izgleda dobro, a može da bude i u suprotnom pravcu, ali jednostavno strategija ove godine je takva, ne samo u prvom timu, nego na svim nivoima u klubu i nadam se da ćemo na tom putu uspjeti da izgledamo onoliko dobro da bi mogli na kraju da budemo svi zajedno zadovoljni. Postoji naša velika želja da ostvarimo u svakom meču dobar rezultat. Tako da će to biti situacija i u duelu protiv Laborala i idemo sa tom motivacijom da ih u Španiji savladamo. Sigurno da nas očekuje težak zadatak posle utakmice sa Svalnokom, gdje smo pokazali jedan karakter i izdigli se posle poraza protiv Olimpijakosa. Očekuje nas važan meč protiv izuzetno dobre ekipe koja je u dobroj formi i dali su još jednog igrača na spoljnoj liniji, tako da je to još jedan kvalitet za njih. Sigurno da ćemo se spremiti za taj meč ukoliko odigramo onako kao što znamo, pre svega u odbrani i onu energiju da imamo kao što koju smo imali tokom veći deo sezone, sigurno da možemo da dođemo do veoma važne pobjede za nas. Tako da idemo u sredu i daćemo sve od sebe da dobijemo taj meč.